Kada se svedu računi, cifre kažu da su ostvareni prihodi od preko 3 milijarde 605 miliona dinara, a rashodi preko 3 milijarde 402 miliona. Jasno je da i pored toga što je prošla godina bila izuzetno teška, ipak protekla bez blokada, redovno su isplaćivane obaveze i zarade i nije bilo zaduživanja za energente koji su enormno poskupeli. Da možemo da budemo veoma zadovoljni kako je protekla 2022. godina, uzevši u obzir sve poremećaje koje smo imali. Dakle, redovno su naše škole, ustanove bile snabdevene potrebnim energentima, tu nije bilo problema. Izašli smo u susret novom domu, dakle, pomogli smo mu da nabavi nedostajuće količine mazuta koje je imao na početku grejne sezone, tako da osnovne funkcije i nadležnosti koje lokalna samouprava imala u 2022. godini koje je radila je sprovela na dobar način, nije se osetila kriza, iako smo se svakodnevno borili sa svakakvim izazovima. Da je tako, potvrdila je eksterna revizija koja je dala pozitivno mišljenje na završni račun, kao i nagrade dobijene od Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu i stalne konferencije gradova i opština. Odlučivali su većnici danas i o taksi prevozu i limo servisu, gde je formirana komisija za ove usluge. Nastavlja grad da sufinansira i finansira projekte crkava i verskih zajednica iz budžeta. Budžet za ove namene u ovoj godini je 2 miliona dinara. Konkurs je biti objavljen na sajtu grada Vranja, tako da sve verske organizacije koje su u skladu sa zakonom i registrovane imaće pravo da se jave na ovaj konkurs. Na sednici je doneta i odluka o nagrađivanju učenika generacije osnovnih i srednjih škola.